ponosan sam na saradnju sa Mađarskom kao I sa drugim zemljama. Drago mi je što je predsjednik Orban na ovaj način pristupio I saopštio da Republika Srpska može da računa na pomoć Mađarske koja iznosi oko 100 miliona za razvoj podršku malim I srednjim preduzećima. To je na kraju to je bilo poznato I ranije, to nije juče samo saopšteno. I radujem se što ćemo imati priliku da sarađujem na tom pitanju. Orban je jedan od važnijih evropskih državnika, čovjek koji ima viziju I čovjek koji je posvećen toj viziji I čovjek koga sigurno neće dotaći razni prizemni prigovori kako se moglo da slušam. Ali jedan aspekt želim da komentarišem. Dakle, čujemo tamo da samo oni smatraju da Orbanu koji treba da dođe ovde 25. U Sarajevo treba otkazati posjet. Ja sad pitam da li je Bosna I Hercegovina samo oni okupljeni oko Sarajevskog kruga ili je Bosna I Hercegovina institucija za koje se on zalaže. Ako iko može otkazati posjetu, onda to može uraditi predsjedništvo. Predsjedništvo nema na dnevnom redu tako nešto, niti će to učiniti. Ako još jednom zlopotrebe, kao što zlopotrebe otkazivajući vojnu vježbu na manjač vojci Srbije, onda govore da oni ne poštuju institucije I da su oni protiv institucionalnog djelovanja I da je njima važno samo institucionalno djelovanje do momenta dok je to u njihovom interesu. Čim nije u interesu njihove histerije ili napada iz diskvalifikacije, onda te institucije za njih ništa ne važe. I to su bezbroj puta pokazali, od Bisere Turković do Željka Komšića I mnogi drugi.